Poštovana braćo, nalazimo se u drugoj trećini Mubarek Ramazana, u onoj trećini koja se u predajama oslovljava trećinom makfireta, oprosta. Jer prva trećina Ramazana je rahmet, milost od Allaha dželešanu, druga trećina Ramazana je makfiret, a treća trećina Ramazana je itkun minen nar ili spas od džehennemske vatre. Hvala Allahu dželešanu, muslimani poste i ramazanska atmosfera je izuzetno vidljiva u cijeloj Bosni i Hercegovini. Džamije su pune, klanjaju muslimani teravije, muslimani poste i na svaki drugi način nastoje da se približe svome gospodaru, da očiste svoja srca i da na taj način zasluže Allahovo dželešanu zadovoljstvo. Mjesec Ramazan je mjesec u kojem su, kako to se volim kazati, u kojem su kapije nebesa širom otvorene i u kojem je komunikacija između Allaha dželešanu i njegovih robova najintenzivnija. Međutim, ovo je mjesec, Mubarek mjesec, u kojem su se desile neki krupni događaji u historiji Islama. Ja bih rekao čak da u historiji Islama postoje 5 događaja koji su, rekli bismo tako, od presudnog značaja i koji su na neki način prijelomnice u historijskom razvoju Islama. To je naravno Lejletul Kadr, noć kada je počela objava Kur'ana. To je naravno Isra i Mirađ. To je izuzetno važan događaj u historiji Islama, kada je Allah dželešanu pozvao Muhammed a.s. na susret sa njim, gdje mu je pokazao sve blagodati dženneta i strahote džehennema. Imamo treći događaj, to je Hidžra, koji je izuzetno važan događaj. I druga dva događaja jeste Jemul Bedr, dan osvojenja bitke na Bedru, i dan Fetha, 20. Ramazan. Od tih 5 događaja koji su ključni u historiji Islama, 3 su se desila upravo u Mubarek Ramazanu, što opet na svoj način naglašava važnost Ramazana i ovih dana u kojima upravo mi jesmo. Stoga, naravno, dozvolite mi da progovorim nešto o jednom događaju od ta 3 događaja, o događaju koji večeras obilježavamo u svim džamijama u Bosni i Hercegovini i šire, naravno, a radi se o događaju danu Bedra, kada su muslimani, vjernici, prvi put kao organizirana vojska ljudi izišla da se suprotstave mušricima, da se suprotstave politeizmu, da se suprotstave zlu, da se suprotstave nepravdi, da se suprotstave oružanim putem onima koji su ih ugnjetavali 15 godina prije toga. Šta je u stvari historija? Historija je, kažu, učiteljica života. Neki drugi kažu da je to učiteljica koja nikad nikoga i ničemu nije naučila. Međutim, za vjernike historija nije samo to. Allah dželešanuhu kaže se billah laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. U Allahovim kazivanjima, u historijskim događajima koje Allah oslovljava, imaju pouku oni koji su razumom obdareni. Dakle, Allah dželešanu daje kroz historijske događaje pouku, ibret. Jer muslimani vjeruju da je 6. imanski šart ve bil kaderi hajrihi ve šerrihi min Allahi ta'ala. Vjerujemo da sve što se događa biva sa Allahovom voljom i određenjem. Ako je to tako, a jeste, onda mi vjerujemo da muslimani kada uče o historijskim događajima, kada uče o prošlosti, mi u stvari učimo i izučavamo Allahove dželešanu ajete. Mi izučavamo njegove znakove, mi izučavamo njegove poruke. Kao što mufesir, tumač Kur'ana, kada čita i analizira kuranske ajete, on je, dakle, tumači i približava ih nama, kao što, prirodnjak, fizičar, hemičar i drugi, kada izučavaju prirodne zakone, izučavaju ajete u prirodi, tako je naša obaveza izučavanja historijskih zakona, kako bismo, izučavajući te zakone, spoznali ajete, znakove Allahova stvaranja u historiji, u prošlosti. Naravno, bitka na Bedru je jedna važna historijska prekretnica, čak bi rekli jedna od najvažnijih bitaka u historiji, uprkos tome što ona nije bila velika, uprkos tome što je bilo samo 7 poginulih muslimana, 70 mušrika, što je bilo naravno 7 zarobljenih i tako dalje. Dakle, to je bila bitka ograničenog kapaciteta sa aspekta broja učesnika. Ali, sa aspekta posljedica,
sa aspekta reperkusa, sa aspekta refleksija te bitke, to je jedna od najznačajnijih sigurno događaja u historiji čovečanstva. Samo u Drugom svjetskom ratu, naravno, poginulo je 100, dakle u dva svjetska rata, poginulo je 100 miliona ljudi. 500 miliona žena je djece bilo hudovice i jetimi u ta dva svjetska rata. Ali ova bitka imala ograničene kapacitete, ali je imala daleko velik značaj. Naravno, historija ljudskog roda može se tumačiti kroz historiju bitaka. I bilo je u historiji našoj ljudskog roda mnogih velikih bitaka. Poznate recimo bitka kod Poitiers, koju je vodio emevijski vladar sa takozvanim Karlom Martelom 731. godine i koja je za Evropljane, kažu, jedna od najvažnijih bitaka, jer su tad uspjeli zaustaviti muslimansko širenje na Evropu. Muslimanima je ta bitka nevažna toliko, ali njima važna jer je uspostavila sa Karlom Martelom i drugim veliko, moćno franačko kraljevstvo, velikog, jednog najvećeg vladara, to je bio njegov unuk, Karlo Veliki, najvećeg vladara Evrope, koji je uspostavio kršćanstvo praktično u Evropi i na taj način je ta bitka bila presudna. Imate u kontekstu islamskih događanja veliku bitku kod Lepanta 1571. godine, kada su muslimanske i evropske, predvođene Venecijom, flote sukobile se i kada je muslimanska flota izgubila i to je prvi događaj, prva bitka koja je na neki način nagovijestila na neki način postepeni pad Osmanskog carstva. Imate veliku događaj, krupan događaj, to je 1683. godine ili druga pohod na Beč, kada su muslimani, nažalost, tada izgubili. I ja bih rekao, od tog događaja historijski procesi za muslimane kreću jednim negativnim putem. To je događaj toliko važan, recimo, da imate kroasan, koji mi jedemo često. Taj kroasan potječe iz tog perioda, jer je Beč bio u opsadi i Osmanlije su bacali njima kao vid provokacije hljeb tamo, hljeb u vidu kifle, u vidu polumjeseca, jer kroasan znači polumjesec, pa ga otad koriste. Kafa u Evropi je došla od toga, znate li to? Kafa, jer kada su muslimani se povukli, ostavili su, kršćani zatekli su nekakvo zeleno sjemenke koje nisu znali čemu služi, pa su od tih zelenih sjemenki, zelenih zrna, napravili kafu i zbog toga je bečka kafa, takozvana Vijena, tako veliko, tako bitno, tako poznata. Ali svim tim bitkama, u stvari, bitka na Bedru je izuzetno važna, možda čak najvažnija u historiji i metahistoriji, zbog činjenice da je ona značila, dakle mala je ona po broju ljudi, ali po posljedicama, po refleksijama bila izuzetno važna. Samo se sjetite kakva je bila geopolitička karta svijeta, kako su bili procesi u svijetu, Bizansko carstvo, veliko hiljadugodišnje Perzijsko carstvo, dok to je geopolitička karta koja je bila potpuno drugačija za nekih 50 godina nakon toga. To govori o refleksijama, o posljedicama ove bitke. Naravno, vi znate kako se to dešavalo. Neću vam ulaziti u to. Ali ono što, samo ću nekoliko detalja ispričati, koji će na neki način pokazati da ta bitka nije bila samo bitka čelika, oružja. Ne. Ta bitka je bila bitka ideja. Bitka ili borba vjere protiv nevjere. Borba tevhida protiv politeizma, protiv višeboštva. Borba pravde protiv nepravde. Imate jedan događaj, koji je tako značajan. Pazite, to je bila udaljenost između Medine i Bedra je nekih 180 km. 180 km prijeći pješke, to vam otprilike 5-6 dana. Muslimani su 5-6 dana po suncu, po žegi, dakle pješke hodili. Imali su neke 70 deva, njih 313, imali su neke 70 deva i Muhammed a.s. dakle nije mogao imati jednu devu sam. Nego kako njih trojica, on, Hazreti Alija i još jedan ashab su išli na jednoj devi pa se mijenjali. I pazite, jedan od treći Hazreti Aliju dječak što je bio, imali su 20 godina, on govori Hazreti Ali, nema smisla da mi idemo na devi. Poslanik ima 55 godina tada.
55 godina. I kaže, ne konjaše na devi, mi ćemo pješke. Mi imamo 20 godina. Kaže poslanik, ne. Niti ste vi bolji od mene u hodanju, niti sam ja manje od vas potreban za dobra djela, za sevap, nego ćemo se mi mijenjati. I tako je bilo. I ashabi su se mijenjali u tome, on sa tom dvojicom, i na taj način došli su pred izvore Bedra gdje se desio događaj. Meni je recimo jedan od najupečatljivijih događaja, tu ima puno važnijih događaja, bitnih elemenata, ali meni je recimo jedan događaj koji je tako bitan, tako važan. Naime, poslanik prije same bitke saziva skup, saziva muslimane u džami i kaže: Eširu alejje juhen nas. Imamo taj događaj, dešavaju se karavane i tako da. Posavjetujte me ljudi. Što da radimo? Hoćemo li ići u rat? Hoćemo li ići u bitku? A znamo s kim idemo. Znamo kakav je odnos snaga. Recite mi što da radimo. Okupio ashaba. Ustaje Hazreti Omer, kaže: poslaniće, idemo u rat, pa nek smo slabiji. Ustaje Ebu Bekr također, ko će drugi. Poslaniće, idemo u rat. Jesmo slabiji, jes nas manji, ali s Božjom pomoći pobijedit ćemo. Jedan treći ashab iz reda muhađira kaže: mi te poslaniće nećemo reći ono što su Musau rekli njegovi. A šta su mu rekli kada je on rekao: idemo u rat da oslobodimo obećanu zemlju? Idite ti i tvoj gospodar pa se borite, mi ćemo ovdje čekati. Ne. Nego ti kažemo: bori se ti, mi ćemo s tobom. Dakle, muhađiri su stali za Božjeg poslanika. Ali poslanik još ne odlučan. Jer jedna stranka tu, uvjetno rečeno, jedna stranka se nije izjasnila. On je čekao da se izjasne Ensari. Ustaje Sad ibn Muaz. Poslaniće, jer ti očekuješ da se muhađiri, da se Ensarije izjasne. Kad je poslanik, da. A onda njemu Sad ibn Muaz kaže: poslaniće, mi smo tebi povjerovali i mi smo ti obećali vjernost. Obećali smo ti da ćemo te slušati. Obećali smo ti da ćemo stati za tebe. Nego kaže, nastavlja on dalje: uzmi od našeg imetka koliko hoćeš. Za ovu bitku i za ovu budući. Uzmi koliko hoćeš i da znaš, kaže, ono što uzmeš draže nam je od onoga što ostaviš. Ono što uzmeš draže nam je od onoga što ostaviš. Božji poslaniće, veli Sad ibn Muaz, da znaš i ovo, primijetit ćeš, vidjet ćeš ako Bog da ćemo mi biti u borbi strpljivi, da kad se suočimo sa njima da ćemo biti uporni, da ćemo pobijediti s Božjom pomoći. Sad ibn Muaz je bio takav, kad je on preselio s ovog svijeta, dakle, rečeno je poslaniku Muhammedu alejhi selam da se zbog njegove smrti zatresao Aršur Rahman, prijestolje gospodara svijeta. Dakle, ovo govori o snazi vjere, o snazi duhovnosti, o snazi pobožnosti koju su tadašnji muslimani izvojevali. Naravno, ovo je poruka svima nama da niko od nas ne može biti amnestiran od borbi. I te borbe su stalne. Mi smo, hvala Allahu dželešanu, u 92. 95. godine pokazali i dokazali se znamo boriti. Dokazali smo da smo spremni da se žrtvujemo i za svoju domovinu, i za svoj din, i za svoj toprak. Nažalost, ovaj geopolitički prostor nas je takav, zanimljiv, atraktivan, da ga naši dušmani nikad neće ostaviti na miru. Nekad smo vojevali vojne bitke, danas vodimo političke bitke, danas vodimo ekonomske bitke i na taj način, dakle, oni koji bore se na takav način, dakle, moramo pokazati odlučnost na tom polju. Moramo pokazati jedinstvo na političkom planu, da smo jedinstveni, da od nas ne prave indijance, da od nas ne prave geta, da od nas od većine ne prave manjinu, da ne vrše svojevrsni politički, vještački genocid. Nad nama moramo se protiv toga na svaki mogući način boriti, a možemo se boriti jedino jedinstvo, jedino kad stanemo iza jednog vođe i tako dalje. I treća stvar, naravno, ekonomski plan da se ekonomijom, snagom ekonomije, snagom našeg rada, našeg znoja, našom pameću izborimo za bolju budućnost nas i naše djece. Molim Allah dželešanu da tako bude.